Emmanuel Macron koji poziva na direktnu intervenciju i posljedično moguće izazivanje Trećeg svjetskog rata, trebalo bi prvo da se upozna sa stanjem u redovima vojske njegove države nakon samita evropskih lidera u Parizu, predsjednik Francuske Emmanuel Macron izjavio je da postoji mogućnost slanja vojnika iz evropskih država na front u Ukrajini i dodao da će saveznici Kijeva stvoriti koaliciju za slanje raketa srednjeg i dugog dometa. Nema konsenzusa o slanju trupa u ovom trenutku. Ništa ne treba isključiti. Učinit ćemo sve kako Rusija ne bi pobedila, rekao je Macron, što u prevodu znači da ipak postoje određene zemlje. Ti. Zvaničnici koji su za slanje trupa na front, izjava francuskog predsjednika je samo potvrda onoga što je slovački premijer Robert Fico izjavio dan ranije o tome da pojedine zemlje Evropske unije i NATO razmišljaju da pošalju svoje vojnike u Ukrajinu. Bojim se da se Zapad kreće ka donošenju najgore moguće odluke u vezi sa situacijom u Ukrajini, izjavio je on uoči sastanka evropskih lidera u Parizu, ipak, uprkos najavama francuskog lidera, spremnog na sve kako Rusija ne bi pobedila, treba postaviti pitanje da li su evropske države sposobne za slanje svojih vojnika u svom minus sukob u kom je do sada poginulo ili ranjeno više stotina hiljada ljudi. Budući da se neke od najjačih oružanih snaga u EU već godinama muče da dostignu broj vojnika neophodan za mirnodopske uslove, nesposobnost evropskih oružanih snaga, francuski lider koji poziva na direktnu intervenciju i posljedično moguće izazivanje Trećeg svjetskog rata, bi prvo trebalo da se upozna sa stanjem u redovima vojske njegove države, naime, francuska vojska koja je dugo važila za najsnažnije oružane snage EU, se suočava sa povećanjem isparavanja njenog osoblja. Tako je u 2023. godini, prema pisanju lokalnih medija, zabeležen nedostatak između 1.500 i 2.000 regruta, što je samo nastavak trenda iz 2021. kada je zabeležen porast od 6% ljudi koji su napustili vojsku.